Oduzimanje ove imovine je jedan od osnovnih ciljeva borbe protiv organizovanog kriminala iz razloga što je osnovni motiv za formiranje i delovanje organizovane kriminalne grupe sticanje imovine na nezakonit način, kao i njeno integrisanje u legalne tokove. Smatram da je dosadašnji rad jedinice za finansijske istrage primer dobre saradnje svih državnih organa angažovanih na borbi protiv organizovanog kriminala i drugih vidova kriminala. Tu pre svega mislim na saradnju sa tužilaštvima, a posebno sa tužilaštvom za organizovani kriminal, sa kojim su u kratkom vremenskom periodu postignuti rezultati koji su respektibilni ne samo u okruženju, već i na međunarodnom nivou. Jedinica za finansijske istrage je za period od godinu dana od osnivanja završila 35 finansijskih istraga po naredbama tužilaštva, u kojima su predmet finansijske istrage bila 323 lica, kod kojih je identifikovana sledeća imovina: 434 kuće, 434 kuća, stanova, poslovnih objekata, prostora i garaža, 345 automobila, motora i teretnih vozila, kao i 9.164.527 eura i 20.750.860 dinara.